Suprug nestale Ane, Srpkinje koja živi u SAD-u, Brian Walsh, saslušan je danas. Tužioci kažu da je krv pronađena u podrumu njihove kuće u Cohassetu. Pronađen je i oštećen nož koji na sebi imao krv. Istražitelji kažu da je Brian Walsh viđen sa nadzornim kamerama kako kupuje sredstva za čišćenje od $450. Tužilac je samo rekao da je policija pronašla krv u podrumu kuće, kao i nož. Takođe, kako prenose, njen telefon je lociran kod njene kuće 2. januara. Američki mediji prenose da je njen suprug Brian upravo optužen za ometanje istrage. On nije optužen za ubistvo. Njegova žena još uvek nije pronađena. Kaucija je određena na $500.000. Policija kaže da je izgubljeno vreme u ovoj istrazi jer su pratili vremenski okvir koji je on dao, prodavnice i gradovi koji su posećeni, za šta nema dokaza. Rekao je istražiteljima da je poveo sina na sladoled, ali je viđen na kameri kako kupuje sredstva za čišćenje.